Triumfom vaterpolista OSCE-a iz Budimpešte u Banja Luci je danas završen kvalifikacioni turnir za Ligu šampiona. Osim mađarskog tima, u nastavak kvalifikacija plasirao se i ruski Sintez iz Kazanja. Takmičenje je bilo veliko iskustvo za domaćina vaterpolo klub Banja Luku. Vaterpolisti Banja Luke su kvalifikacije okončali sa 4 poraza, ali bogati za iskustvo, jer su imali priliku da se sastanu sa veoma kvalitetnim profesionalnim timovima iz Mađarske, Rusije i Španije. Nadam se da će ovim momcima ovaj turnir kompletan biti jedan veliki motiv da pojačaju treninge, da pojačavamo sa radom i jednostavno nadamo se, što je cilj svega ovoga, da će vaterpolo da dobije jedno bolje mjesto u gradu i da će samim tim da se stvara vremenom jača ekipa, a to opet sve zavisi od budžeta. Naš tim je jedan amaterski tim sastavljen od studenata, njihov je tim profesionalni, oni imaju 2 treninga dnevno i veoma dobre trenere i čak bolje uslove za treniranje. Mađarski OSC i ruski Sintez opravdali su ulogu favorita. U susretu koji je odlučivao pobjedniku turnira slavila je ekipa iz Budimpešte 10-6. Organizacija celog turnira je bila stvarno na jednom visokom nivou s obzirom da je Banja Luka prvi put organizovala ovako nešto. Naš tim smo ispunili prolaskom u narednu fazu. Eto, ova utakmica danas, reklo bi se, derbi, malo smo lošije počeli. Ipak malo je teže igrati u jutarnjim časovima, ali jako bitno da smo se i posle 4-1 pokazali da smo ekipa i da eto, do samog kraja smo izdržali našu igru i triumfovali smo. Iskreno da kažem, tek smo se skupili. Ja se priključio ekipi pre 5 dana. Još uvijek se nismo uigrali i ovaj turnir nam je manje više služio za uigravanje. U Evropskoj plivačkoj federaciji i više nego zadovoljni organizacijom turnira. Prije svega želim da zahvalim doktoru Slobodanu Grahovcu kao i gradonačelniku Banja Luke za odličnu organizaciju i gostoprimstvo. Tokom ovih 5 dana uvjerio sam se da je ovo jedan od najbolje organizovanih turnira na kojima sam bio, a bio sam širom svijeta. Ovo je veliko iskustvo za ekipu Banja Luke. Nadam se da će u budućnosti imati podršku od gradskih i drugih organa vlasti kako bi ojačali klub i ekipu. Na 4 utakmice vaterpolisti Banja Luke postigli su 16 golova, a ostaće zapisano da je prvi pogodak na evropskoj sceni dao Stefan Šobić. U ovom klubu vjeruju da će naredne godine biti konkurentniji i da će pokušati opet da dovedu vaterpolo elitu u Banja Luku.